Srbija se i sada snabdeva ruskim gasom, ali drugom putanjom. Geopolitički odnosi u svetu mogu da budu pretnja protoku tog energenta, smatraju stručnjaci, te napominju da je alternativa neophodna. Svi smo svesni geopolitičkih problema u samoj Evropi, šta će se desiti ako se spreči prolazak gasovoda kroz Ukrajinu. Dakle, to zaista može da ugrozi ekonomiju ne samo Srbije, nego svih balkanskih država. Međutim, o izgradnji balkanske rute južnog, odnosno nastavku turskog toka, neće odlučivati ni balkanske zemlje ni Evropska unija, nego Vašington i Moskva, tvrde sagovornici. Sjedinjene države prave ceo ovaj haos u snabdevanje gasom Evropi. Time što ne dozvoljava južni tok, time što se buni protiv severnog toka, time što pravi neke, čini mi se, radnje koje su neostvarive i priče koje su neostvarive da će Sjedinjene države da snabdevaju Evropu prirodnim gasom. Ako je dopušteno jednoj Nemačkoj da može da gradi Severni tok 2, onda zašto ne bi našoj zemlji bilo dozvoljeno da takođe energetski sarađuje sa Rusijom i naravno da je snabdeva najjeftinijim gasom u ovom trenutku, a to je sad njene teritorije.